Dnevna nebeska mana, 26. srpnja. Onomu koji pobjeđuje, daću kamen bijeli, a na kamenu napisano novo ime, što ga ne sazna nitko osim onoga koji ga prima. Otkrivenje 2, redak 17. Komentar. Pobjednici se moraju dokazati takvima da su spremni žrtvovati svaku drugu stvar za gospodina. Takvima da su spremni žrtvovati ljubav i zajedništvo i priznanje od svakog drugog bića, ako je to neophodno, da bi zadržali gospodinovu ljubav i naklonost. Mi vjerujemo da se taj test svakim danom sve više približava gospodinovom posvećenom narodu i priliči svakomu od nas imati na umu da je to jedan od elemenata našeg suđenja i da mislimo u skladu s tim na nebeske stvari i da suzbijemo ili usmrtimo sve takve sklonosti prema zemaljskim bićima i stvarima zbog kojih bi te sklonosti mogle prouzrokovati podvojenost naše sklonosti prema gospodinu, službi i tako dalje. Ponovno čitamo tekst. Onomu koji pobjeđuje, daću kamen bijeli, a na kamenu napisano novo ime, što ga ne sazna nitko, osim onoga koji ga prima. Otkrivenje 2, redak 17.